بسم الله والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وشفينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Neka je hvala svevišnjim, svemogućim, sveznajućim, sveobuhvatnom Allahu Dželešanuhu, jedinom stvoritelju, jedinom vladaru, jedinom gospodaru, jedinom održavatelju, ravnatelju svih svjetova i stvorenja, jedinom izvoru života i nafaka i uslova života svim stvorenjima i jedinom suncu, sucu koji će nas suditi na sudnjem danu. I neka je salavat sela na Resul Ekrema, Nebija Muhterema, Muhammeda sallahu ta'ala veselema. Draga i poštovana braćo i poštovane sestre, ukoliko vas ima, svima assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Božijom odredbom i milošću, ja sam danas ovdje Hatib Mustafa Spahić u društvu ovih svojih prijatelja i da odmah pređemo na samu hudbu. Svevišnji gospodar u suri Tagabun u dijelu ajeta kaže: ve me jumim bila jehdi kalbe. Ko vjeruje u Allaha, ko vjeruje u Allaha Dželešanuhu, Allah će uputit njegov centralni i najbitniji organ i dunjaluka i ahireta i života na dunjaluku i života na ahiretu. To je srce. Srce je centar i središte vjere i srce je presudni organ ljudskog života. Ko iman u srce stavi, jehdi kalbe, Allah će njegovo srce uputiti. E vidite, draga braćo i sestre, ko su i kakvi mumini izgledaju? Šta njih odlikuje? Koje su njihove osnovne odlike, svojstva? Vel mu'minune, vel mu'minat, ba'duhum evlija'u ba'd. Ako su dva mu'mina do kraja jasna, uvjerena, čista, vel mu'minune, vel mu'minat, ba'duhum evlija'u ba'd, oni su, zato što su mu'mini, što su vjerom ispunjeni u istog stvoritelja, jedni drugim prijateljima, je'murune bil ma'ruf ve yenhevne anil munker, jedni drugim naređuju univerzalno dobro, univerzalni moral, ono sve što je na dunjaluku korist, a na ahiretu sevab i nagrada. Ve yenhevne anil munker, oni zabranjuju, oni se klone i oni se bore protiv univerzalnog zla, protiv grijeha, protiv štete, protiv laži, protiv zavidnosti. Kaže nam poslanik: late hasedu, ne zavidimo braćo jedni drugim, velate nađešu, ne varajmo jedni druge, velate bagadu, nemojmo se međusobno mrziti, velate daberu, nemojmo kod djeca, kod indijanci, za najmanju sitnicu se zavadit, pa okretat jednim drugima leđa i glavu i nasvirat se. Vela je bio badu kumala bad. Nemojte jedni drugi u trgovini, u poslovanju varat. El muslimu ehul muslim, kaže poslanik. Musliman je muslimanu, brat. Brat, vjerom brat. Ja neću pred Allahom odgovarat što je moj brat Hamdo, nisam ga ja izabrao. Ali ti si moj brat i ja se pred Bogom odgovaram kako se odnosim prema tebi kao svome bratu u vjeri. La jazlimuhu, ne smije brat bratu, po kriterijima Kur'ana brat bratu i po sunnetu, ne smije nasilje, zlo, zulum činiti.
Inače, ne smije nikom nepravdu i zlo i nasilje činiti. Koga, jer, zašto? Pa nema niko koga Allah nije stvorio. I onda činiš zločin prema Allahovom stvorenju. Vela je uslimuhu. Ne smije musliman musmana vrijeđati, bihuzurit. Vela jahkiruju, jahkiruhu. Ne smije ga hakaretit. Nahakareti, to znači unakazit. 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 Vi znate da su našim ljudima i ženama preko čela krsteve prorezivali. Vela jahzuluhu. Ne smiješ ga ostaviti na cjedilu. Na cjedilu. Ako imaš mogućnost da mu pomogneš, da mu daš savjet, da mu daš uputstvo, da mu olakšaš. Vela je bio badu kmalaba. Nemojmo jedni drugi u poslovanju, u trgovini, parat. Pogledajte sad. Vekunu i badellahi ihvana. Vekunu i badellahi ihvana. Budite u istinu istinska braća. A šta dalje kaže Kur'an? Vel mu'minuna vel mu'mina baduhum evlijau bad. Prvo, mu'min je mu'minu prijatelj. Zašto mu je prijatelj? Jemu rune bil maruf. Savjetuje mu, naređuje, upućuje ga, radi na univerzalno dobro. Što je istina, što je pravda, što je poštenje, što je znanja, što je zarada, što je hak, što je stid. A odreća ga jenheunanil munker. Jenheunanil munker, munker je sve što je suprotno dobro. To je univerzalno zlo. Belaj. Pa i u kojemu na salatu i tu ne zakijat. Klanja namaz, organizuje džemat, povezuje se u džematu, izvršava obavu zekijata, veju ti un Allah va rasule. Pravi mumini su pokorni Allahu, na sežde mu padaju i slijede poslanika. Veju ti un Allah va rasule. Šta? Šta je rezultat? Šta je kraj? Ulajke se erhamuhumullah. Oni čekaju Allahovu se jerhamuhumullah. Da im se Allah smiluje. Allah smiluje. Inna la azizun hakim. Allah je svemudar i svemoćan. Gdje god se u Kur'anu kaže azizun, Allah svemoćan, ali svemudar. Jer u okviru svoje svemoći sve radi po zakonu i nikom nikakvo nasilje, nikom. Pa šta vi mislite kad imate vladara koji ima moć, a nema mudrost, ne drži se zakon. Evo sad dunjaluk visi o koncu. Putin ima moć. Gdje je zakon? Gdje je mudrost? Gdje je poštenje? Gdje je razmišljanje kad ubija onog? Može zamisliti, a to mudri ljudi rade. Skrušeni ljudi rade. Šta bi bilo da mome neko tako nešto čini? Kako definiše poslanik u hadisu mumina, kako muslimana, kako muhađira? Nema ovdje nikog ko nije bio muhađir ovaj. Ovi svi stariji oni su. To su uglavnom, što je govorio nama u Sarajevu onaj, Enko Mehmet Bašić, na promociji svoje knjige ovdje, svi kao je noćas promašeni ljudi. Svi promašeni ljudi. Nije nas pogodio snajper i granata, to ko je proživio. I ovdje sjede uglavnom stariji i nedoklani ljudi. I koji su bili, koji je bio i u logoru i tako dalje. Ali pogledajte, el muslimen selmen muslimune mili sani vejedi. Muslimani, muslimanka su oni čiji su ruku, jezika, govora, ponašanja, postupaka, riječi, dijela, sačuvani, sigurni, potpuno sigurni od mene. Ako vi niste od mene sigurni, u bilo kom pogledu života, a ja tvrdim vama da sam musliman, onda ja vas lažem. Jer to što sam ja musliman, mene obavezuje, a vama daje pravo da u svemu u životnim stvarima budete od mene sigurni, da nešto ima zla, štete i tako dalje. Vel mu'minu mene mine tu nas Allah dimahim ve valihim. Musliman, mu'min, vjernik je onaj od koga su sigurno, potpuno sigurni, životi i imovina ljudi. Vel muhađir. Men heđere mane Allahu anu.
A muhađir na Allahovom putu, koji čitav život usmjeri da se približava Allahu Đelešanu i da ga zadovolji, da mu se pokorava, je onaj koji ostavlja svaki grije, svako zlo, svaki belaj, svaku nevaljaštinu. I pogledajte, kad sam pošao hudbu ući, nisam u Kur'anu odmah ove ajete, našao u suri Junus, kad Allah kaže: i ne lezi ne amenu ve amilu salihati jehdihim rabbuhum bi imanihim. Oni koji uistinu istinski srca ispune imanom, vjerom u Allaha Đelešanhu, jehdihim rabbuhum bi imanihim. Allah će njih sa njihovim imanom uputiti. Ja znam sve stare generacije koje sam ja zapamtio. Nisu bili školovani, jesu bili mudri i nije ih moglo prevariti. Stari je svijet govorio: baška znanje, baška pamet. Sad imaju ljudi znanje s portala, saslika i tako dalje. Ali toliko su u sebi nestabilne generacijama, toliko nesigurne, kao list papira kad vjetar puše, raznosi ga. Tako i on u ponašanju, ovaj da se sabere. Teđi min tahtel enhar, fi džennati neim. Njih Allah njovim imanom upućuje, a na ahiretu im daje nagradu rijeka koje teku u džennetu. I pogledajte sad. Da'vahum fiha subhanakallahume. Njihova je dova univerzalna prva. Subhanakallahume. Neka si slavljen Allahu naš. A koliko ima u Kur'anu sura, evo profesor tefsira moj zija sjedi ovdje, koliko sura u Kur'anu počinje: seba lillahi ma fis samawati ve ma fil ardi ve ma bejnehuma. Allaha slavi, tesbih čini sve što je stvoreno na nebesima i na zemlji. Između njih. Kad mi učimo subhanallah, vidite 33 puta subhanallah, tesbih čini i drveće i životinje, sve što je Allah stvorio, osim šeitana, džina, nevjernika i ljudi koji su njihovi sljedbenici. Sva ostala stvorenja svevišnjeg gospodara slavi. Ve ahiru de avahum tehijetu fiha selam. Kaže, njihov je pozdrav selam. Mir. Bračno, jedna od definicija islama je: islam znači mir i pomirenost. Mene kao stvorenja sa mojim stvoriteljom gospodarom. Ja sam apsolutno svjestan da ne mogu očni kapak otvoriti bez Allahove milosti i bez Allahovog odrađenja. Kad sam ja pomiren sa svojim stvoriteljom, Allah mene nadari da sam ja miren, smiren i pomiren u sebi sa sobom. Bez ovih tableta za smiranje živaca koje uništavaju jetru. Kad sam pomiren sa sebom, ja sam u miru, pomiren u svome braku, u svojoj porodici, u svom komšiliku, u svome životu, pomiren sam sa anorgansko, organskim, biljnim i životinskim svjetovima. A nije to šala i nije to malo. A kako ćemo biti pomireni? Elezine amenu. Ve tatme innu kulubuhum bi zikrillah. Ela bi zikrillah. Tatme innul kulub. Mi koji vjerujemo. Pa sa zikrom ispunjavamo svoja srca. Ve tatme innu kulubuhum bi zikrillah. Naša srca zikrom ispunjena. Sjećanjem, spominjanjem neprestano na svevišnjeg gospodara Allaha Đelešanhu. A onda Allah kaže: ela bi zikrillah tatminul kulub. Zaista, zikrullah, sjećanje, razmišljanje o Allaha Đelešanhu, umiriva i smiriva ljudska srca. Donosi smirenje. Jedan mudrac kaže:
sadašnje svjetske generacije, sve mlađe, pogotovo ove portal, slikovne generacije, izgubile su najveći kvalitet koji krasi čovjeka. Kapacitet, snagu i moć, sabranost i sebe u sebi. Ja gledam moja unučad od 12, od 15, od 16 godina. Pa moj babo je sjedio na podu po 6 sata na kolnima. Na kolnima. On ne mogu sjediti na dušeku. Ili izgubljenost bereketa u vremenu. Evo, svi se na sadi smo trčeći, a niko ne zna kud trči. A to ima bereket u vremenu, u prostoru, u hrani, u mivki, u nafaci i tako dalje. E, još jedan moment, braću. Ja sam vam citirao ajet Lentenalu birre hata tunfikum imma tuhibum vema tunfikum min šein finallah bihalim. Nećete postići bir, sveukupno, komplementarno dobro kod Allaha, koje obuhvata i islamske šarte, iman, vjerovanje, izvršavanje obećavanja, govorenje istine, lejse nalu bir hata tumfmatu, dok ne budete iz svoje imovine, kad ste u mogućnosti, žrtvovali ono i odvajali gdje je Allah odredio one sure što je vama najdražo. A ne možete ništa učiniti, a da Allah za to ne zna. E vidite, u poslanikovom medinskom ustavu 8 članova, samo za različita plemena, 8 članova ponavljaju istu rečenicu i isti sadržaj. A to je solidarnost u umetu Islama, među muminima, među muslimanima, počiva i temelji se na islamskom dobročinstvu i na pravdi koja je utemeljena na islamu. 8 članova to govori. A šta poslanik? To je u ustavu od 3 do 11 članova. A šta u poslaniku hadisu kaže? La tedhulul džennete hatta tu'minu. Nećete nikad u džennet ući dok ne budete vjerovali. A nećete vjerovati. Vela tu'minu hatta tehabu. Ne mogu ja tvrditi da vjerujem kad ne bi nikad sa sežde u životu ustao. Kad namjerno, bez ikakvog razloga, ne trpim, ne podnosim, kad mi se grsti na moju braću vjernike i sestre i da za njih nemam nikada vremena. A onda šta kaže u drugom hadisu? La yu'minu ehadukum hatta yuhibbe li ehihi ma yuhibbu li nefsihi. Nećete nikad postati pravi vjernici dok ne budeš svome bratu mislio, želio, osjećao ono što sam sebi. Ili kad je u pitanju komšija, lejsel mu'minu, nije mu'min onaj, bilezi ješbeu, džaruhu džaiun, nije pravi mu'min onaj ko legne sit, a zna da je njegov komšija legao gladan i da nema šta jesti. Ako mi gore u Sarajevu, bilo gdje živimo, ne budemo s vama potpuno, uz punom kapacitetu solidarni, i u mislima, i u namjerama, i u željama, i u znanju, i u idejama, i u intelektu, i iskustvu, i u praksi, Allaha mi, nema ni nama budućnosti i opstanka. Zašto? Završava hudbu. Kaže poslanik, el mu'minu lil mu'mini. Muslima, mu'min je mu'minu, vjerniku. Je isto kao cigle uvezane u zidu. Kelbunijani je šuddu ba'dehu ba'da ve šebeka sallallahu alaihi ve selleme sabijehu. Kao zide, cigle uzidane u zidu, onda kaže, ovako je sklopio svoje prste.
braćo, naš je gospodar jedan, naša je knjiga jedna, izvor naše praše je jedan, to je sunnet poslanika. Mi smo njegov umet. Mi smo njegov umet i daj Bože da ga budemo dosljedni, dostojni na sudnjem danu, da on bude naše faćija, a da nas se ne zastidi. Amin, arhamer, amin. Neka vam Allah podari svako dobro, svoju milost, pomoć i zaštitu. I da vas nagradi za vašu hrabrost. Za vašu hrabrost da pored svega što je se događalo, ovdje smijete živjeti. Ne vjerujem da ima jedan narod u svijetu da je ovo preživio i gledao očima da bi se smio vratiti. Ponove živite. Za tu hrabrost ona izlazi iz svake pameti. Izvan svake to pameti, iznad svakog znanja i rezona, to je hrabrost koja je u vašem imanu i vašem tevekulu i vjerovanju Allahovu pomoć i zaštitu temeljena. Neka vas Allah sačuva i kad nam svima pomogne da Allah bude zadovoljan s nama na sudnjem danu. Amin.